Pratite program radio i televizije Stara Pazova. Slede vesti, ja sam Slobodan Stanković. Taktičko-tehnički zbor pod nazivom Policija u zajednici u organizaciji Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, a u saradnji sa policijskom stanicom u Staroj Pazovi i opštinom Stara Pazova, održan je u Staropazovačkom gradskom parku u prisustvu velikog broja posetilaca, ponajviše dece. Zbor se organizovao sa ciljem da se stanovnici Staropazovačke opštine upoznaju sa jedinicama MUP-a koje brinu o bezbednosti građana. Uoči zbora delegacija na čelu sa predsednikom opštine Đorđem Radinovićem ugostila je ministra unutrašnjih poslova Republike Srbije Nebojšu Stefanović i direktora policije Vladimira Rebića. U okviru zbora predstavili su se pripadnici žandarmerije, SAJ-a, sektora za vanredne situacije, uprave policije, saobraćajne policije, konjičke brigade i službeni psi. A sve jedinice obišao je ministar Stefanović u prisustvu prvog čoveka opštine. Na ovom događaju bila je prikazana i oprema koju pripadnici MUP-a koriste u svakodnevnom radu. Samo 8 sati posle terorističkog napada u Barceloni u Cambrilsu se dogodio još jedan napad. Automobil je uleteo u pešake, a tom prilikom je povređeno 7 osoba, među kojima i policajac. U obračunu sa policijom ubijeno je 5 napadača, od kojih su neki nosili prsluke sa eksplozivom, koji su naknadno deaktivirani. Broj žrtava jučerašnjeg terorističkog napada u Barceloni porastao je na 14, saopštile su hitne službe. Jedna državljanka Srbije zadobila povrede u vidu posekotina i nakon pružene medicinske pomoći puštena iz bolnice. Među poginulim je i povređenim ima državljana iz najmanje 18 zemalja, saopštila je Španska agencija za civilnu zaštitu. Trogodišnja devojčica je najmlađa žrtva napada, objavili su španski mediji. Troje ljudi je poginulo, a dvoje povređeno u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na putu od Banatskog Novog Sela prema Vladimirovcu. Sudarili su se putnički automobil i radna mašina, troje ljudi je poginulo na licu mesta, a dvoje povređeno, rečeno je Tanjugu MUP. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je stopa nezaposlenosti u našoj zemlji na najnižem nivou i trenutno iznosi 10,6%. On je pojasnio da su tome doprineli i sezonski poslovi, ali kada ih ne bude bilo, da će stopa nezaposlenosti biti između 12 i 13%. Govoreći o stranim investitorima koji dolaze u Srbiju, Vučić je rekao da to što je 35 kompanija ušlo u procedure za dobijanje subvencija zapravo znači 22.341 novo radno mesto. On je dodao da je cilj da se pogoni otvaraju u nerazvijenim opštinama. Zbog većeg broja stranih državljana koji prolaze kroz Srbiju na putu ka Mađarskoj i Hrvatskoj na naplatnim rampama Bubanj Potok, Stara Pazova i Sirig, i ovog vikenda može doći do većih gužvi. Na naplatnoj stanici Stara Pazova se ni tada ne beleži duže zadržavanje. U proseku su čekanja do 20 minuta, samo u par navrata se čekalo i do sat vremena. Najveći protok saobraćaja zabeležen je prošlog vikenda, kada je kroz naplatnu stanicu Stara Pazova prošlo 100.000 vozila. Na ovoj naplatnoj stanici je trenutno u funkciji 9 traka i za puteva Srbije najavljuju da će do naredne letnje sezone biti proširena za dodatnih 6 traka, a kako bi se ubrzao protok saobraćaja, vozačima savjetuju da koriste elektronsku naplatu putarine. Prošlog petka je u Staroj Pazovi postavljen prvi letnji bioskop. Subotnje projekcije su bile otkazane zbog nevremena, a nastavak rada letnjeg bioskopa Centar za kulturu Stara Pazova najavio je za večeras. Prva projekcija biće u 20:30, kada će najmlađi, ali i svi ljubitelji animiranih filmova, moći da pogledaju film Grozan ja. Od 22:00 sledi projekcija filma Dunker, a letnji bioskop biće postavljen na trgu u Staroj Pazovi. Za klubove iz Staropazovačke opštine počinje nova fudbalska sezona. U prvoj utakmici prvog kola Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Dunava i Starih Banovaca igraju u Beočinu protiv Cementa. Omladinac sutra u Novim Banovcima dočekuje Železničar iz Pančeva, a Radnički iz Nove Pazove igra u Bečeju protiv ekipe Beče 1918. U prvom kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Jedinstvo iz Stare Pazove je gost Jugovića u Kaću. Podunavac će u Belegišu dočekati Kabel iz Novog Sada, a Sremac iz Vojki će se u Novom Sadu sastati sa Indeksom. Na startu Sremske lige Jadran iz Golubinaca će u Rumi igrati protiv 1. maja. Sve utakmice počinju u 17 sati. Još sutra nas očekuje toplo vreme, a zatim drugog dana vikenda osveženje. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!